Šef Nemačke spoljne obavještajne službe BND Bruno Karl upozorio je poslanike parlamenta Nemačke u Berlinu da je direktna vojna konfrontacija sa NATO-om postala opcija za Moskvu i da će ruska vojska verovatno do kraja ove decenije biti u poziciji da pokrene napad na Zapadni vojni savez. Na sastanku šefova nemačkih obavještajnih službi sa poslanicima Bundestaga on je rekao da je spremnost Rusije da koristi hibridne i tajne mere dostigla nivo koji do sada nije viđen. Predsjednik Rusije će nastaviti da isprobava crvene linije Zapada i da dodatno eskalira sukob. Što se tiče osoblja i materijala, ruske oružane snage će verovatno biti u položaju da pokrenu napad na NATO najskorije do kraja ove decenije, naveo je Karl. Ukazao je da Rusija, koja od februara 2022. godine vodi rat protiv susedne Ukrajine, troši mnogo više na vojsku nego što to čine evropske zemlje. Fokus tog jačanja je naravno na strateškom pravcu prema zapadu duž istočnog krila NATO-a, istakao je i dodao da je krajnji Putinov cilj da izgura Sjedinjene države iz Evrope i da obnovi granice NATO-a iz kasnih 90. godina.